Nikolina i Alen napokon su doznali rezultate državne mature. Moji rezultati baš nisu kao što sam očekivala. Iskreno sam mislila da ću bolje napisati, ali recimo da sam onako uvijek u onoj boljoj polovici generacije. Bolje nego što sam očekivao, ali sve u svemu odlično. Najbolji su u engleskom jeziku, to sam dobila 4. Politika i gospodarstvo, što je 5 i što sam 9 u generaciji. A predmeti za koje su dobili najmanje bodova su matematika, ali i dalje toga 4 je. Najgore sam bila u politici i gospodarstvu, zato što to zapravo nisam ni pripremala. To sam zaključila da mi ne treba, ali je bilo prekasno za odjaviti, pa sam se ona pojavila na kreda radi da napišem. Tako da sam to, čak sam prošla, dobila sam 2. Gotovo 30.000 maturanata pristupilo je državnoj maturi. I ove godine neka su pitanja bila sporna. Stručne radne skupine iz kemije i hrvatskog i engleskog su ustanovile greške u ispitnom materijalu ili u tisku. Iz jednog pitanja iz svakog od tih predmeta, da ne bi oštetili pristupnike, odlučili smo da priznamo te bodove na tim pitanjima. No svi maturanti koji misle da su zakinuti mogu se žaliti do sutra do 14 sati. Prigovori stižu i kako stižu tako se i obrađuju. Obrada tih prigovora će sigurno biti subotu i nedjelju, tako da možemo u utorak imati konačnu objavu rezultata. A nakon toga, 18. srpnja, kreću upisi na fakultete. Tek će onda maturanti moći odahnuti i napokon uživati u ljetu.